Zemaljskog karaktera. Pripremite se da doživite magiju Zemana, mjesta gdje se tradicija susreće sa savremenim zvucima. Ljeto nikada ne bi bilo isto bez ovog festivala. Ljubitelji muzike iz svih krajeva svijeta, dobrodošli na festival koji je postao drugo ime ove regije. U sunčanom Novom Pazaru počeo je Zeman koji uvijek donosi neka od najvećih imena u muzičkoj industriji i talentovane umjetnike na pragu slave, jer ovo je događaj koji stvara historiju muzike. Zeman nije samo mjesto za uživanje u najfinijim notama. To je praznik koji slavi tradiciju, kulturu i zajedništvo, zajedno sa prijateljima i sponzorima festivala. Ministarstvo kulture Republike Srbije, Ministarstvo turizma i omladine, Grad Novi Pazar, Kulturni centar Novi Pazar, medijski pokrovitelj Radio Televizija Novi Pazar. Pozdravimo naše prijatelje jednim velikim aplauzom. Još jednom dobrodošli na Zeman, mjesto gdje se talenti rađaju i gdje snovi postaju stvarnost. Balkan vas pozdravlja, a vi pozdravite Mostar Sevdah Reunion i pripremite se za sutrašnje takmičarsko veče. Još jednom, dobrodošli! Thank you.
But I